Treći Balkan Bowl, takmičenje u američkom i flag futbalu, održano je ovog vikenda u Somboru. Više od 200 sportista iz Srbije, Hrvatske, Slovenije i Bosne i Hercegovine takmičilo se u 4 kategorije. Ispod 15 godina flag futbal za uzrast do 15 godina, zatim flag futbal u ženskoj konkurenciji, flag futbal u muškoj konkurenciji stariji od 15 godina i američki futbal 9x9 seniori. Pored reprezentacija Srbije, Slovenije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske, takmičila se i ekipa All Star Sever Team Saveza američkog fudbala Vojvodine. Organizatori takmičenja bili su i ove godine Srpska asocijacija američkog fudbala i Savez američkog fudbala Vojvodine, a u saradnji sa upravom grada Sombora, Sportskim savezom grada Sombora, klubom američkog fudbala Celtics iz Sombora i Sportskim centrom Soko iz Sombora. Na otvaranju takmičenja, koji se po drugi put organizuje u Somboru, sve takmičare pozdravili su predsjednik Srpske asocijacije američkog fudbala, predstavnici grada Sombora i Sportskog saveza grada Sombora. Nama je čast i zadovoljstvo što smo danas domaćini i Sloveniji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, koja trenutno kasni, ali će da stigne, i normalno našim takmičarima domaćinima. Sa vašim izlaskom na teren i sunce izašlo. Tako da smatram da ćete vi danas da uživate, da večeras i sutra vam bude lijepo u našem gradu, a mi ćemo se potruditi do godine da budemo još bolje domaćini. Mi je veliko zadovoljstvo vas pozdraviti u svoje lično ime i moje grada Sombora. I lijepo je znati i vidjeti da ovih par dana u našem gradu je pristiglo toliko sportista i želim vam da uživate u našem gradu, da se lijepo provedete, a sigurna sam da će se to i desiti. Meni posebno raduje da ćete sljedeće godine za ovo prvenstvo imati još bolje uslove, jer ove istočne tribine koji su iza mene polako se privode na meni. Dobili smo pomoć od pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu i u roku od mjesec dana treba da se završe radovi priključak vode i električne energije. Samim tim ćete imati bolje uslove za ovakve manifestacije, a pored toga ćete imati za celokupan trenažni proces. Drago mi je što smo ponovo u predivnom Somboru i što imamo čast da ponovo ugostimo selekcije iz naših prijateljskih saveza i zemalja. Hvala gradu Somboru ponovo na podršci koju pruža ovom događaju i savezu, hvala Sportskom savezu Sombora i naravno organizatorima tu u Celticsu iz Sombora. Uvijek je zadovoljstvo prisustvovati utakmici vajuškog fudbala, ali ovaj događaj predstavlja grupu sezone za sve nas. Mislim da okupljanje svake godine sve više igrača, sve više selekcija predstavlja dokaz da povezivanje kroz sport predstavlja najbolje i najrealniji način da se ponovo uspostavi prijateljstva i druženje i kontakti. Želim svima jedno lijepo i sportsko druženje, kao što je rekao gospođa Antonija, jedno prijateljstvo koje će ostati i posle završetka utakmice. Uživajte ova dva dana i vidimo se sljedeće godine. Ovom prilikom predsjednik Srpske asocijacije američkog fudbala uručio je prigodne zahvalnice gradu Somboru, Sportskom savezu i klubu američkog fudbala Celtics za izuzetnu organizaciju ove sportske manifestacije. Na Balkan Bowlu zlato su odbranile reprezentacije Srbije u muškom seniorskom flagu i Slovenije u ženskoj konkurenciji. Prva mesta u 9x9 osvojile su ekipe Srbije i pionirski flag tim Slovenije. U pratećem programu manifestacije pioniri Slovenije i grada Sombora odigrali su utakmice za trofej Sombora koji je završen pobjedom gostiju rezultatom 40-14, a također je organizovano posebno takmičenje ofanzivnih i defanzivnih linijaša u kojem je najbolji bio Aleksandar Blažić iz Srbije.